Na radnom sastanku delegacije Ministarstva kulture i medija koju je predvodila državna sekretarka Gordana Predić sa rukovodstvom opštine Rekovac dogovoreno je da to ministarstvo pomogne realizaciju dva projekta. Reč je o adaptaciji seoskog doma kulture u Oporiću u Centar za samouko slikarstvo, kao i uređenju saborskog kompleksa u Kaleničkom Prnjavoru, gde će početkom avgusta biti održan 44. sabor narodnog stvaralaštva Prođoh Levač, Prođoh Šumadiju. Projekat o Levačkom saboru je došao u ministarstvo i razmatrana je mogućnost da se, kao i ranijih godina, pristupi jednoj maloj finansijskoj pomoći, skromnoj s obzirom koliki je i naš budžet, i narednih dana će to biti realizovano, tako da verujemo da će ta mala finansijska pomoć omogućiti napretku ovog sabora, odnosno poboljšanju nekih osnovnih stvari vezano za Levački sabor. U opštini Rekovac se ne krije zadovoljstvo što će, makar i skromnim sredstvima, Ministarstvo kulture podržati poboljšanje uslova za negovanje tradicionalnog stvaralaštva, kome se u Levču posvećuje velika pažnja. Prema rečima Predraga Đorđevića, predsjednika opštine Rekovac, dogovoreni su i drugi vidovi saradnje. Također smo se dogovorili da stručni timovi i opštinske uprave naše u Rekovcu i ministarstva da za budući budžet i buduću kalendarsku godinu zajednički odrade, znači, projektne dokumentacije gde računamo da uđemo u sufinansiranje i početku izrade ovih zaista vrlo bitnih investicionih projekata. Prilikom posete Rekovcu, predstavnici Ministarstva kulture najavili su da će, osim materijalnim sredstvima, koje u vreme krize nisu izdašna, podržati ostvarivanje kulturnih programa i na druge načine. To će se pre svega manifestovati kroz obezbeđivanje stručne pomoći pri izradi projekata od važnosti i za lokalnu sredinu i za nacionalnu kulturu u celini.